هو الله هو الله هو الله الله هو الله هو الله هو الله. إن الحمد لله تعالى نحمده نستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. ثم أما بعد، mi smo završili u našem prošlom predavanju priču po kojoj je najduža kuranska sura dobila ime, a to je priča u kojoj uzvišeni Allah azzawajal naređuje Benu Israilu da zakolju kravu da bi došli, znači da bi došli do saznanja ko je pravi ubica, i da bi, kazali smo, u isto vrijeme u srcima Benu Israila postalo to tele ili ta životinja koju su obožavali ništavna i bezvrijedna. Benu Israil su obožavali tele koje im je pripremio Samirija, o čemu ćemo inšallah ta'ala govoriti posebno u suri Taha, i nisu znači pokorili se svome poslaniku Musa'u alejselam u onome što im je naređivao, nego su pristupili da obožavaju životinju koja se navodi kao primjer glupe životinje. Kako kaže Ibnul Kajim, kaže, krava se navodi kao primjer glupe životinje. Naćite konja da je pametan, deva jako pametna. Međutim, krava je posebno glupa životinja. I pored toga, jedna skupina ljudi je vidjela za shodno da obožavaju kravu. I dan danas je tako je nastavljeno da se to obožava ili da se smatra svetom životinjom i slično tome. Pa je uzvišeni Allah htio da ta životinja, da njena vrijednost, znači, opadne u njihovim srcima i da shvate da to ne zaslužuje nikako da bude božanstvo. Pa je potom uzvišeni Allah azzawajal spomenuo stanje nakon te priče, spominje stanje ovih ljudi, pa kaže tabarake wa ta'ala: ثُمَّ قَسَتْ قُلُوبُكُمْ مِنْ بَعْدِ ذَلِكَ فَهِيَ كَالْهِجَارَةِ أَوْ أَشَدُّ قَسْوَةً. Kaže, potom su vaša srca posle toga otvrdla, pa su kao kamen ili su još tvrđa. وَإِنَّ مِنَ الْهِجَارَةِ لَمَا يَتَفَجَّرُ مِنْهُ الْأَنْهَارُ وَإِنَّ مِنْهَا لَمَا يَشَقَّقُ فَيَخْرُجُ مِنْهُ الْمَاءُ وَإِنَّ مِنْهَا لَمَا يَهْبِطُ مِنْ خَشْيَةِ اللَّهِ وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ. Tog kamenja ima i onoga iz koga rijeke izbijaju, a ima i kamenja koje puca od straha pred uzvišenim Allahom. A Allah nije nemaran prema vašim postupcima. ثُمَّ قَسَتْ قُلُوبُكُمْ مِنْ بَعْدِ ذَلِكَ. Potom su vaša srca otvrdla. Tvrdoća srca je bolest koja kada pogodi čovjeka, time je garantovana njegova propast. Ako ta tvrdoća, znači, ostane u svojoj formi, u svome obliku i ne bude se, znači, mijenjalo, odnosno ne bude srce postajalo mehko, to je, znači, očita propast za čovjeka. Različiti su razlozi koji dovode do tvrdoće srca. Ja ću spomenuti neke od njih koji spominjali islamski učenjaci, zbog čega ljudska srca bivaju tvrda. Naravno, oni su brojni i puno od onoga što ćemo spomenuti. Međutim, osnovne te razloge ćemo, inšallah ta'ala, ovdje navesti, a iz svaki od tih razloga može se izvući nekakav podrazlog, ako tako možemo kazati, zbog čega ljudsko srce biva tvrdo. Prvo je gaflet i nemar prema Kur'anu i prema spominjanju uzvišenog Allaha tebarake ve teala. وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنكًا وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى. Ako se okrene od moje opomene, imaće tegoban život, a na sudnjem danu ćemo ga slijepim proživjeti.
imat će tegoban život ovdje, a na sudnjem danu ćemo ga slijepim proživjeti. Nije se držao, znači... Njegovo srce je bilo slijepo kada je u pitanju Allahova opomena. Nije, znači, čitao Kur'an, nije ga izučavao, nije savladao po njegovim načelima i zato je, znači, zaslužio takvu jeli, kaznu. لو انزلنا هذا القران على جبل لرايته خاشيا متصديا da smo ovaj Kur'an objavili kakvom brdu ti bi vidio kako je strahopoštovanja puno i kako bi se od straha pred Allahom iscijepalo, isparčalo. Drugi razlog je često učestalo i ustrajno griješenje, da čovjek griješi, jer čovjek kada pogriješi, kako je došlo u hadisu kod imama Tirmizi i kod Ibn Mađe sa dobrim lancem prenosilaca, kada pogriješi, na srce mu se stavi jedna crna tačka. Pa ako se pokaje i vrati se, napusti griješenje, to se očisti. A ako nastavi u griješenju, znači dolazi pored te druga. Treća, tako znači dok srce ne bude potpuno obavijeno, znači crnilom, i kaže to je ono što je prekrilo ljudska srca, što uzvišeni Allah spomenuo u Kur'anu kada je rekao kella berrane ala kulubihim ma kanu yaksibun, ne nikako, već je njihova srca prekrilo ono što su činili. Pa znači čovjekovo srce pocrni, bude tvrdo nakon što stalno čini šta? Ustavno čini grijehe i nikada se ne kaje. Ne razmišlja da bi trebao jednog dana ostaviti činjenje grijeha, ne razmišlja da bi trebao pokajati, da bi trebao biti bolji, nego ustraje u tome i onda mu grijeh postane sladak, drag, nešto normalno, svakodnevno što čini i nakon toga je naravno da srce biva tvrdo. Isto tako od razloga tvrdoće srca jeste da čovjek ne ispunjava svoje obaveze, farzove kojima je zadužen i da izbjegava harame koje je Allah propisao, a to je znači u isto vrijeme ono što smo spominjali prethodno, a to je griješenje. فَبِمَا نَقْضِهِمْ مِيثَاقَهُمْ لَعَنَّاهُمْ وَجَعَلْنَا قُلُوبَهُمْ كَاسِيَةً. I zato što su oni ugovor svoj prekršili koji su dali, mi smo ih prokleli i njihova srca tvrdim učinili. Pa ugovor koji je čovjek dao uzvišenom Allahu azza veđel na pokornost, ako ga ne bude, znači, ispunjavao, a on se ispunjava time što čini čovjek naređeno i ostavlja zabranjeno, Allah će mu učiniti njegovo srce tvrdim, kao što je učinio srca Beno Israila tvrdim, zato što nisu ispunjavali, znači, ugovor koji su dali stvoritelju Tebarake o Teala. Četvrti razlog tvrdoće ljudskih srca jeste da čovjek bude zaposlen sa dunjavukom i da su sve njegove težnje i sva njegova razmišljanja i sve njegove želje dunjalučke. On nema, znači, nikakve ahiretske potrebe. On nema nikakve duhovne potrebe. Njegove potrebe su dunjalučke. I ustaje ujutro sa dunjalukom, cijeli dan je u dunjaluku, naveče, znači, počiva svoj san sa dunjaluku, sanja, mašta u dunjaluku i cijeli život mu je vezan za dunjaluk. Naravno, čovjek ima od dunjaluka da uzme svoj dio koji mu je propisan. Obtegi fima atake Allahu dare lahire, ola ten se nasibe ke mine dunja. Udio tvoju dunjaluku, ne možeš živjeti bez njega. Međutim, ne može taj dunjaluk biti tvoja preokupacija i tvoj osnovni cilj, već je dunjaluk znači sredstvo. Kada je šejhul Islam Ibn Kajim u svome dijelu Bedajul Fevaid, kaže kada vidiš čovjeka da ne osjeća ljubav prema uzvišenom Allahu, prema njegovom poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, i kaže kada ga vidiš da nije spremno da se sretne, vidiš srce čovjeka nije spremno da se sretne sa uzvišenim Allahom, nego kaže čezne za dunjalukom i samo o dunjaluku mašta, kaže znaj da je takvo srce, da je Allah potrao takvo srce, da je takvo srce mrtvo. Ljubav prema dinu, prema vjeri, prema uzvišenom Allahu, prema poslaniku, prema vjernicima ne postoji. Postoji znači samo da razmišlja o čemu? O dunjaluku. A dunjaluku nikad kraja nema. Niti ga možeš stići. I maštanje o dunjaluku je znači neograničeno.
za razliku od čovjeka koji želi ahiret, uvijek može znači tražiti više i ono što traži dobit će definitivno, jer to garantuje uzvišeni Allah, a za dunjaluk ti nije garantovao niko. Možeš biti najbogobojazniji, a biti najsiromašniji. Tako da dunjaluk znači nije u tom pogledu nikakvo znači mjerilo. Peta stvar zbog koje su ljudska srca tvrda jeste da čovjek pretjera u mubah stvarima. Mubah stvari koje su mu osnovi dozvoljene da pretjera u njima. Kaže El-Fudail ibn Iyad, kaže tri stvari umrtljuju čovjekovo srce. Pretjerano, kaže, jelo, pretjerano piće i pretjerano pričanje. Ne gasi, nikad. Amo, gdje god sjedne, znači, nemaju drugi mogućnosti da dođu do riječi od njega. Stalno samo priča. Jelo i piće, je li tako? Nije ni završio već ručak, već razmišlja, dogovara ženom, uz ručak dogovara što će biti za večeru. Kakav će kolač biti? Uz ručak! Čovjek kada je sit, ne pitaj ga o hrani, tako bi trebalo, ne pitaj me kada sam sit što ću jesti. Kada ogladnim, onda mogu bi razmišljati šta mogu jesti. Ne, međutim, čovjek stalno, je tako, jelo, piće, kaže Ali, ko puno jede, taj puno pije, ko puno pije, taj puno spava, ko puno spava, toga prođe puno hajra, puno dobroga prođe, je li tako? Jel si, dnevno si 14 sati vezan za krevet, pa čovjeku prođe dosta hajra. Kaže Ebu Sulejmane Darani, kada kaže čovjek se najede dobro i napije, kaže njegovo srce postaje tvrdo. A kaže kada ogladni, kaže srce mu je vezano za Allaha i čisti se kada je gladan. I zato su učenjaci pisali posebne u dijelima, a čak ima i zasebni dijela, fadlul džu'a, vrijednost gladi. Vrijednost da čovjek bude gladan, koliko to koristi njegovom srcu. Ne znači da čovjek treba, ako ima da jede, da gladuje. Nije to cilj, da neko ne shvati. Ali ne pretjerano jelo koje umrtvljuje i tijelo i srce. I zato rekao poslanik, je li tako? Trećina za hranu, trećina, je li tako? Za vodu, ostavi onu trećinu da možda i sad živ bio. Nikako da se gušiš se, je li tako? Je li pritislo odozda pluće? Pa čovjek ne može, znači, ni nakon toga ni disiti. Šesta stvar zbog koje su ljudska srca, ili što je uzrok tvrdoće ljudskih srca, jeste da čovjek nema rahmeta prema Allahovim stvorenjima, niti im čini dobročinstvo. Nema milosti ni prema jetimu, ni prema starom, ni prema potrebnom, ništa. Ni prema kome on milosti nema. On sa ljudima odnosi se kao aparat, kao robot. Tako, sve isto, sve je to na jedan kalup. Došao je, pustinjak došao poslaniku, sa osam, kaže, kada vidio da ljube djecu, kaže, vi to, kaže, ljubite djecu? To je bilo čudno. Pa kaže, to je kod nas, kaže, ja imam desetoro, nikad poljubio nisam nijedno. Kaže, šta mogu kad ti je Allah srce odvojio, rahmet iz tvoga srca odvojio? Srce ti tvrdo. Imaš dijete, pa nikad nisi dijete zagrilo, nikad nisi na krilo stavio, nikad nisi jetimu potrao po glavi. Pa je to znači tvrdoća, jeli, dolazi s te strane. Došlo je kod imama Bezara u njegovom musnedu i kod Tabarani u velikom mođemu sa dobrim lancem prenosilaca da je poslanik sa osanem rekao, kaže, nije vjernik onaj ko zanoći sit, a njegov komšija pored njega gladan, a on zna. A on zna. Ovdje je jedno ograničenje bitno. Znači, možeš ti zanoćiti komšija da umre od gladi, ali ti nisi znao za njega. Nije na kraju pamet bilo da taj čovjek mogao biti gladan, slično tome. To je drugo. Znaš da je gladan, ti zanoćio i nisi nastojao da mu daš nešto od onoga što si pojeo, kaže, nije vjernik. Znači, nemaš podjel, nije, jel tako, nije se pozvao, jel tako, na hadis, ne vjeruje pravim vjerovanjem, jel tako, čovjek dok ne bude želio svome bratu ono što želi samome sebi. Sedmi razlog jeste da se čovjek puno smije, pretjerani smije. Kaže poslanik, sa osam u hadisu, koga bilježi imam Tirmizi, kaže, nemojte se puno smijati, jer, kaže, često smijanje umrtljuje čovjekovo srce. Sve cirkus. Od namaza na prvi cirkus.
od priče događaja nekakav tužan dženazi bio događaj se dženazije priča, cirkus napravio od toga. Šta god da progovori, ljudi samo cijepaju se oko njega i plaću, natjeraju na plaću od smijeha. Ne može to srce nikako biti vezano za Allaha uzvišenog, za njegovu vjeru. Ne kažemo da čovjek ne može nasmijati, da se može našaliti. Sve je to dozvoljeno. Ali sve ima svoje okvire, ima granice. I gdje god da se granica pređe, u bilo čemu, mubah, kazali smo, jelo, piće, smijanje isto toga, od toga što je mubah, što je Allah dozvolio. Pa ima mjesto kada čovjek zna, ima nešto što je vezano za šalu, gdje se zna da je šala, a ima negdje, znači, gdje ne može biti šala nikako. Pa često to smijanje, jel tako, ono umrti čovjekovo, jel tako, srce. Jer onaj ko se puno smije, kada se smiješ? Kad ti je ravno sve, vraha do mora. I onda nakon toga čovjek se, jel tako, često smije, i pocrni mu, jel tako, srce postane tvrdo i onda sada nakon tog sveg smijeha što je proveo dođe naveče na jaciju i uči lijepe ajete koji govore o džennetu, džehennemu. Ne može srce, takvo srce ne može osjetiti slast Allahovih riječi zbog toga što je otvrdlo. Kaže Malik ibn Dinar, kaže, nije čovjek pogođen većom nedaćom od toga da mu srce bude tvrdo. Najveća nedaća koja može biti jeste da otvrne srce. Čuje Allahove riječi, ne može suze pustiti nikako. Pa je to znači od velikih nedaća i problema. Naravno, tu ima još skupina razloga koji spominjali islamski učenjaci, jel tako, oholost koju su mnogi ljudi skloni, jel tako, brza srdžba, se ljudi lako naljute, brzo srdi i slično tome, gubljenje vremena, nepoštivanje svoga vremena i drugi razlog koji navode islamski učenjaci. I naravno za sve ove razloge postoje i rješenja. Postoji, jel tako, liječenje tvrdoće srca. Međutim, nije nam cilj da govorimo o tome, nego smo samo htjeli da spomenemo neke razloge. A jedan od razloga ovi ljudi što su njihova srca pocrnila ili što su postala tvrda je bio šta? Što nisu poštivali, znači, svoje poslanike i objavu kojom su došli. Pa je to jedan od osnovnih, znači, razloga da ljudska srca pocrne. Summa kaset kulubukum min ba'di zalik. Potom su vaša srca pocrnala nakon toga zato što se niste odazvali, znači, vašem poslaniku i onome čime je došao poslanik, jel, od Allahovih ajeta. Kaže Ebul Alije i Katade, Nudiame, Sedusi, kaže, pocrnila su srca Benu Israila zato što nisu poštivali ono čime je došao njihov poslanik. A Ibn Abbas kaže da su ovim ciljani ljudi koji su dali zakletvu kada je u pitanju ubijeni. Vidjeli su Allahove ajete i dokaze, ustao je mrtvi, obavijestio ih ko je ubica i oni pored toga nisu htjeli šta? Prihvatiti to, kažu, laže. Nakon što je umro, ponovo kaže, laže. Pa su, kaže, njihova srca pocrnila. Znači, tefsir je različit među islamskim učenjacima u vezi sa skupinom ljudi koje su, znači, zadesila i, znači, tvrdoća, jeli, srca. Došlo je u hadis koga bilježi imam Tirmizi i ocjenjuje ga dobrim, da je poslanik, sa osam rekao, od Abdullah ibn Omara, jeli, kaže, nemojte puno pričati osim kada spominjete uzvišenog Allaha. Jer, kaže, puno govora, a gdje se ne spominje uzvišeni Allah je tvrdoća za čovjekovo srce. A najdalje, kaže, čovjek od Allaha je onaj koji ima tvrdo srce. I da čovjek govori samo po potrebi, kada ima potrebu da govori i kada su njegove riječi korisne, a to je za njega preče i bolje, jer će čovjek biti pitan za sve što kaže, a bit će pitan... Uzvišeni Allah kaže li jes ala sadiqina sidqihim, da bi pitao iskrene za njihovu iskrenost. Kaže jedan od selefa, iskreni je ovdje Isa alejhi selam, da bi njega pitao. Šta mislite onda kada smo mi u pitanju? I došlo je u hadisu koga bilježi imam Al-Bezzar u svome musnadu, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže, četiri stvari su nedaća za čovjeka. Kaže, tvrdoća njegovog srca i tvrdoća njegovog oka. I duge nade
i pretjerana ljubav prema dunjaluku. I pretjerana ljubav prema dunjaluku. Mislim, ovaj hadis je daiv. U ovom kontekstu, ovaj hadis nije potvrđen, znači od poslanika Muhammeda, sallallahu alaihi wa alaihi wa sallam. Dobro, ovdje je upoređeno srce sa kamenom. Zbog čega? Zbog tvrdoće. Šta je to zajedničko svojstvo koje je, znači, povezalo njihova srca i kamen? Tvrdoće. Da izvediš svoje srce i udriš, možeš upiti nego svojim srcem. Tak. Naravno, ne misli se ta tvrdoća, ali materijalna, nego se misli, znači, tvrdoće. Kako kamen ništa, kako pored kamena možeš doći, po vazdan mu ajete ponavljati, kamen ostaje kamen, tako i njegovo srce ostaje šta? Srce Benu Adema i neće ništa primiti. E to vam je, znači, zbog čega je, znači, poistovjećeno šta? Srce, znači, s kamenom. Pa je od velike nedaća, znači, da čovjek ima tvrdo oko i da ima tvrdo srce. Došlo u predanju koga bilježi imam Ibn Bišejbe. U svom Musannefu i bilježi ga također u svom dijelu Eliman. I bilježi ga Ibn Najmu u svom dijelu Hilije sa vjerodostojnim lancem od Huzejfe radijalanu. Da je rekao, kaže, četiri su vrste srca. Pa je spomenuo srce. Nevjernika, srce. Munafika, srce koje u sebi ima nifaka, imana. I onda je spomenuo srce vjernika. Kaže, srce vjernika u kome ima svjetiljka osvjetljava. Ima svjetiljka osvjetljava mu put. Ne može se naći nikad u tami. Allahu dragi, šta, kako da uradi, kako da postupim? Jer ti Allah da svjetlo. Ti Allahu se pokoriš kad si u blagostanju i onda ti Allah da izlaz kad si ti u nedaći nekakvoj da ne uradiš suprotno njegovim propisima. Naravno, ovo je prenešeno i kao hadis. Bilježi imam Ahmed ovu predaju kao hadis od Ebu Sejd el-Hudrija, da je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Međutim, u njegovom lancu prenoslaca ima Lejs ibn Ebi Sulejma, a on je nepouzdan kod hadijskih stručnjaka, pa ostaje predanje kao šta? Riječ koga? Huzejfe, a nije kao hadis poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Znači, pa je čovjek ima, jel tako, ima to srce, ima nur, znači, ovaj, iako je hadis kao hadis, način je definitivno ispravno, jer ostali, znači, je li tako, kompletni ovaj šerijatski dokazi potvrđuju, znači, da je vjernikovo srce čisto, je li tako, i da mu osjetljava njegov put u smislu, znači, da može razlušiti lako istinu od neistine. Jer čovjek bi baćo trebao da se zapita uvijek četiri pitanja sebi da postavi i da da sebi četiri odgovora. Ako uspije dati četiri odgovora, adekvatna odgovora, on je uspio. Prvo je pitanje odakle sam došao i kuda idem. Kako sam stvoren? Daj sebi odgovor odakle si stvoren, znači da te Allah stvorio iz ničega. Kuda idem? Ide živ bio ja u džennet, ja u džehennem. Treće nema. Zbog čega sam stvoren? To je treće pitanje. Stvoren sam da uspostavim robovanje Allahu na zemlji. To je jedini cilj od moga stvaranja. Oma halaktu džine volim se ilali abudun. I četvrto pitanje, kako da realiziram to zbog čega sam stvoren? Kako da to pretočim u praksu? Odgovor se na ta četiri pitanja i daj adekvatan odgovor i uspio si. Međutim, koliko ljudi danas ne zna, kada ga upitaš zbog čega si stvoren, kola će kružiti, a neće znati kazati stvoren sam da robujem Allahu. Možda će to pokušati upakovati na neki način u sve te njegove ideje koje ima i želje dunjalučke, da će to nekako pokušati prijeftati, ali neće kazati ja sam stvoren, veliki broj ljudi, naravno ima oni koji će odgovoriti ispravno, da kaže ja sam stvoren da uspostavim robovanje uzvišenom Allahu, a sve mimo toga je popratno i sve to popratno služi tom glavnom cilju. Sve ostalo sredstvo. Za taj glavni šta? Cilj da robujem stvoritelju, te barake o teali. I zato blago se čovjeku koji spozna zbog čega je stvoren i da to primjeni. Imam Zehebi kada je u svome dijelu Sijaru, Elamin Nubela,
To je dijelo koje je štampano u 28 tomova. U 14. tomu je spominjao, govorio o jednom čovjeku koji se zove Ebul Hasan Ar-Riwandi. Nije bio musliman, on je bio nemusliman, ovaj Ebul Hasan. Nevjernik čovjek bio, ateista. Poricao postojanje gospodara. Ali ga je spomenuo u toj knjizi zbog čega? Pameti. Bio pametan jako čovjek. Pa je spomenuo ga to ukratko. I na kraju te njegove biografije koju je spomenuo, kaže Imam Zehebi, kaže La'anallahu zaka bila imanin. Wa radiyallahu anil beladeti ma takva. Kaže Allah prokleo pamet u kojoj nema imana. A kaže Allah bio zadovoljan sa glupošću koja je bogobojazna. Riječi koje su, znači, kaže Imam Zehebi, on kada je znači spomenuo, kaže kakva je korist od pameti koja rezultira kufrom, ateizmom. Načitan čovjek, pročitao, svaki mjesec čita par naslova na stranim jezicima, a na maternjem da ne prepričaš. U kojoj god, gdje god otvoriš sa njim, tvrd. Vidiš da je načitan, da je... I kaže, nema Boga. Wallahi, to tvoje čitanje, kome, kakva je korist tome? Kaže, Imam Zehebi, bolje je, kaže, biti glup, a biti bogobojazan. To što je glup čovjek, trpit će ovdje na dunjaluku, jel tako? Izgubit će nešto od dunjaluka. Ali ja sam Bogu, bojim se Allaha jednog jedinog. Ne znam ništa to što vi pričate, ne kontam, ali znam da je Bog jedan i njemu se pokoravam i njega obožavam. A to ne znam što vi pričate, ne kontam ništa. Ništa mu šteti neće na sudnjem danu. A najgore su oni koji spoje prvo i drugo. Tako. Ni pameti, ni takve. Kao jedan što kaže, mi bi, kaže, trebali napisati skraćenu verziju Kur'ana. Skraćena verzija Ibn Kesira, tako? Treba nam i skraćena verzija čega? Kur'ana. To što se ponavlja često. Što ja moram 90 puta u Kur'anu namaz, zekijat? Do jedan put, dva put, tri put. Pametno mi je dovoljno jedan put. Pa bi on to sad skratio. On bi Kur'an šta? On bi to skratio. On bi to skratio, tako? Nije li čudo? To ne može, na takvu ideju ne može doći nego kratka pamet, je li tako? Da skrati Kur'an, da skrati Allahovu knjigu. Bio je pametan Vasil ibn Ata je glava Mu'tezila. On je osnivač Mu'tezila. On je bio sa Hasan al-Basrijem u Halki i odvojio se od Hasan al-Basrija. Nešto mu se nije dopalo. Pa je izmislio jednu novu deređu. Kaže, el menziletu bejn el menziletejni. Deređa između dvije deređe. Kad upitaš za čovjeka je li musliman ili nemusliman, kaže na sredini okačen je, ni tamo ni vamo. Ne možeš kaži šta je. Nema toga propisa u islamu. U islamu je čovjek je musliman, teški griješnik je nevjernik. Ako govorimo o toj granici nekakvoj. Musliman, teški griješnik, pokvarenjak, sve nije problem, ali nije nevjernik. Ili je nevjernik. Nema ništa između. To nema između okačen, stepen između dva stepena i ne zna šta je. To su Mu'tezile izmislila. Mimo Ehlu Sunneta u džemata. Vasil ibn Ata je bio pametan. On nije mogao izgovoriti slovo R. Pa bi došao, drži ljudima predavanje, drži hutbu i priča. Satima govori i nikad ne izgovori slovo R. Ne kaže bur, pšenica, nego kaže kamh. A to je jedno drugo pšenica. Ne kaže dar, kuća, nego kaže bejt, kuća. Ne kaže matar, kiša, nego kaže gajis. No, odmah nađe drugu zamjenu riječ. I zamislite da čovjek priča, saha dva vremena priča i nikad ne upotrebi slovo R. Hajde bujno. A slovo R se jako često koristi u arapskom jeziku. Nije kao, recimo, va, da se manje koristi, nego koristi se jako često. Uzmi ti kada bi ti neko rekao, nemoj koristi jedan samoglasnik. Moj koris s, pričaj mi, ili a, šta ću ti pričati, živ bio. Mogu samo rukama išaretiti, pokazuje, nema priče, bez slova, jedno koje je bitno. Mogao pri toliko pametan bio, međutim, opet šta? Mu'tezila. Sekta koja po konsensu je Ehlu Sunneta vol Džemata u zabludi. Pa mu nije koristila ta pamet.
Pa da se Allah smino imamu Zehebiju koji je rekao Allah prokleo pamet u kojoj nema imana, a da se Allah smiluje tako, glupom razumu koji vjeruje i koji je bogobojazan. Jer čovjek ima od pameti uzvišeni Allah kad je ljudima podijelio rizk. Kad je ljudima podijelio rizk, svi se pobunili, a kad je podijelio pamet, niko se bunio nije. Pa je, znači, osnova da čovjek slijedi ono što je uzvišeni Allah zađer objavio. Jer mi ponekad dođe čovjek, jedan kamen voliš, drugi kamen poljubiš, treći kamen baciš. Sve po Allahovoj naredbi, naredbi njegovog poslanika. Volimo crni kamen pa ga poljubimo. Volimo kamen, koji kamen volimo? Kamen je brdo Uhud. Ovo je brdo koje nas voli i mi njega volimo. Kako došlo kod Buhari i kod muslima? Pa i mi volimo Uhud kako ga je volio poslanik sa osalem. A dođeš na gore na minu i bacaš kamenčiće. Sve kako ti je uzvišen i Allah naredio, držeći se njegovih propisa i držeći se njegovih tebarake o teala zakona. Dobro. Summe kaset kulubukum. Potom su njihova srca otvrdla. Potom su njihova srca otvrdla. Nisu, znači, slijedili ono čime je došao poslanik Musa a.s. Nisu uzimali propise iz onoga što im govori. A propise uzimaju iz riječi koga? Poslanika. Propise, braćo, ne može uzeti iz jednog hadisa. Pogrešno je uzeti propis iz jednog dokaza. Propis se uzima iz skupine dokaza koji se navode u vezi s dotičnim pitanjem. Imaš skupinu dokaza, ne možeš kazati, ja radim po ovom hadisu. To je kao da kažeš, Allahu poslaniče, ovo što si ti rekao, ja ću po tome raditi, a ovo što si rekao, to me ne zanima. Šta ko govoriti? Nego radiš po svemu što je došlo, šta? U vezi s tom temom. Pa ponekad taj hadis koji je rečen možda ima posebnu dimenziju, možda ima poseban, možda ima nekakav izuzetak koji je došao u drugom, možda ima, pa znači to treba spojiti i po tome raditi. E tako se znači daje pravo poslaniku koje znači Benu Israil nisu ni izbliza dali. Ovdje se kaže da su srca tvrda. Mogu li da su srca tvrda kao kamenje? Može li kamenje, može li ta mrtva priroda imati nešto od tih svojstava koje ima pri sebi čovjek? Može. Zar nije panj na kome je poslanik, sa osam držao hutbu, plakao nakon što mu je napravljen minber? Cvilio, kao dijete. Pa ga poslanik sa privio na svoje grudi, pa je ušutao. Zar ne kaže poslanik sa osreme, u Mekki ima jedan kamen koji mi nazivao selam prije poslanstva, kaže, znam i dan danas koji je to kamen. Pođe kamen, kaže, selamu alejke ja Rasulullah. Selamu alejke ja Muhammed. Nazivao mu selam prije poslanstva. Neki kažu učenjaci da je to crni kamen. Međutim, prije da će biti da je to nekakav poseban kamen koga mi ne znamo koji je. Nije nam poslanik rekao sa koji je to kamen, je li tako? Jer bi, tako, po običaju, mnogi ljudi svatkovali pored tog kamena. Nije nam to kazao. Međutim, ponekad imaju ta mrtva priroda, koju mi nazivamo mrtvom prirodom, ima nešto od tih osobina, je li tako, je uzvišen je Allah, je li tako, da im nešto od tih svojstava. Uzvišen je Allah kaže, inna aradna l'emanete ala samavati, wal ardi, wal džibali, فَأَبَيْنَ أَنْ يَحْمِلْنَهَا وَأَشْفَقْنَ مِنَهَا وَحَمَلَهَا الْإِنسَانُ إِنَّهُ كَانَ ظَلُومًا جَهُولًا. Mi smo emanet ponudili kome? Nebesima i zemlji i brdima. Pa su odbili. Kako je ponuđen emanet? Kako to ponuditi? Emanet se nudi živim bićima, ali tako, ljudima, džinima. Njima se emanet nudi. Međutim, uzvišeni Allah ponekad da i toj mrtvoj prirodi šta tu mogućnost da, znači, može nešto imati od tih osobina, svojstava koje imaju, znači, živa, jel tako, bića. Jer kažemo, kako je došlo, jel tako, u suru Al-Hašr, لَوْ أَنْزَلْنَا هَذَا الْقُرْآنَ عَلَى جَبَلٍ لَرَأَيْتَهُ خَاشِعًا مُتَصَدِّعًا مِنْ خَشْيَةِ اللَّهِ. Da Kur'an spustimo na brdo, ti bi ga vidio da je strah, kako bi se cijepao od straha. A to treba u stvari se ljudska srca šta cijepuje od... Pa znači može ponekad mrtva priroda imati nešto
ovaj od tih jeli, svojstava. Amma ta'melun, jer Allah znači zna dobro ono što vi činite, znači jer su vaša djela, znači ona su zabilježena i vi ćete odgovarati femen jamel miskale zaratin hajden jara, omen jamel miskale zaratin šaran jara. Tako. Šta god čovjek učinio dobro zna, to će vidjeti znači na vagi svojih djela. Potom kaže uzvišeni Allah azza wa jal أَفَتَطْمَعُونَ أَنْ يُؤْمِنُوا لَكُمْ وَقَدْ كَانَ فَرِيكٌ مِّنْهُمْ يَسْمَعُونَ كَلَامَ اللَّهِ ثُمَّ يُحَرِّفُونَهُ مِنْ بَعْدِ مَا عَقَلُوهُ وَهُمْ يَعْلَمُونَ. Zar vi očekujete, zar se nadate da će vam se oni odazvati, a neki među njima su Allahove riječi slušali pa su ih, pošto su ih shvatili, svjesno izvrnuli. Zar se vi nadate da će vam se oni odazvati? A oni su, nakon što su čuli to, svjesno to iskrivili. Čuli, pa su to namjerno pogrešno shvatili i iskrivili, znači značenje Allahovih riječi. Tako, čovjek može nešto iskriviti, ali tako, namjerno, može nesvjesno, nije isti onaj koji ičtihadi pa napravi grešku u svome ičtihadu, u svome razmišljanju i poimanju propisa pa uradi pogrešno, a želio istinu, i onaj koji namjerno, to je li tako? Namjerno čuje Omer i namjerno razumije Amr i namjerno zapiše Amir i namjerno pročita Umeir. Znači namjerno čini nešto što je šta? Što izvrće značenje Allahovih riječi. A nema većeg prijestupnika od onoga koji namjerno izvrće ono što uzvišeni Allah azza wa jalla je li objavio. Pa je njihovo podcjenjivanje poslanika i izdizanje iznad poslanika od najvećih grijeha koji su činili. Jeli, i time su joj svakako odbijali istinu. Onaj ko je spreman da se igra sa objavom. Allah objavio, pa ti promijeniš to, izvrneš to, je spreman da se pokriš toj objavi. Ta objava koja je igračka u tvojim rukama, igraš se kako želiš, imaš poštovanje prema njoj, kako ćeš imati poštovanje prema njoj? Kad objava treba da je nešto sveto, zbog čega ljudi znači, trebaju da žrtvuju i svoje imetke i svoje živote, da objava ostane ko kako Allah objavio. Pa ko želi da se drži, ehlan vas ehlan, ima originalna objava, ko ne želi, to je njegov izbor, njegov će ga gospodar obračunavati i pred njim će račun polagati. Ali da se ljudi igraju sa znači, objavom i da iskrivljuju, naravno, to je od najvećih grijeha. Efetat meune minu lekom. Zar smatrate da će oni vama vjerovati, da će vam se odazvati? Ovo je ovdje vid osude i pogrde. Nemojte to očekivati. Kao da uzvišeni Allah kaže poslaniku Muhammedu s.a.v. potomci Benu Israila koji žive u tvoje vrijeme neće vam povjerovati. Zašto to očekujete? Zašto se nadate? Neki kažu da je ovo objavljeno povodom ashaba. Jer su ashabi očekivali da ljudi koji su živjeli sa njima u Medini tu od Ehlul Kitaba da povjeruju zbog ti nekakve veza koji su bili među njima, ne znam, trgovine, komšiluk i sl. Tome, bilo bi im drago šta da povjeruju. Pa ovdje je rečeno kao da izgubite nadu. Neki učenjaci kažu da je objavljeno poslaniku, za ostaleme, zbog čega očekuješ da oni vjeruju kad njihovi preci, koji su na isti način znači, postupili i oni će postupiti kao oni, a odbili su znači ono čime je došao Musa, jeli? Musa alejhisselam. Ovdje nikako nije u ajetu spomenuto da je njima zabranjeno da vjeruju. Da je uzvišeni Allah nikoga nije spriječio da povjeruje. Nego čovjek svojim djelima toliko mu srce pocrni da jednostavno nakon toga više ne može povjerovati. Kao što je bilo sa Ebu, s kim? Ebu? Lehebom, je li tako? Tebet jeda Ebi Leheb. On je toliko činio, toliko nedaća nanio poslaniku, sallallahu alejhi ve selleme, i Ebu Džehl.
Ebu Leheb je bio amidža poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Toliko je nedaćanan i o poslaniku, da jednostavno da ga je Kur'an prokleo dok je živ. On je bio živi džehennemlija. Svako znao da je džehennemlija i da nema mogućnosti šta? Ne da mu uzvišeni Allah to spriječio, pa on je poslan, Allahov poslanik je poslan Ebu Džehlu, Ebu Lehebu prije drugih. وَاَنْزِرَ عَشِرَتَكَ الْاَقْرَبِينَ i pozivaj svoju najbližu šta? Rodbinu. Prvo njih, jer oni su najpreći da ih pozoveš. I zato je pozvao prve ljude do sebe. Koga pozvao? Hatidžu, pozvao je Bubekra kao prijatelja, pozvao koga? Aliju. I oni su primili islam, jel tako? Prve do sebe je pozvao. Međutim, znači, nisu se šta? Nisu se odazvali, pa je zbog svojih dijela ružnih koja su učinili, to je bio razlog da jednostavno nema čovjek mogućnosti čega. Da se čovjek ima komšiju i ovaj komšija cijeli mu život radi zlo. Nema azaba kakvog nije probao na svome komšiji. Sve. 10, 15, 20 godina. I nakon toga shvati on da je on u krivu, da je komšija dobar čovjek, da je bogobojazan, da je on u stvari taj koji je pokvaren. I sad treba da priđe komši. Može li? Teško. Ne može. Toliko ima iza sebe neočišćenog puta da je ne može se usuditi na taj korak. E tako je bilo s ovim ljudima. Pa ponekad čovjek zbog svojih dijela učinje tako prestupe, a ne misli se ovdje da im je zabranjeno jeli, da vjeruju. Jesma'une efetatme'une ju'minu lekom o kad kjane feriku minum jesma'une. Jedna skupina nije slušala Allahove riječi. Koja je to skupina? Jedna skupina nije slušala Allahove riječi. Kažu nekim u Fesiri da je to skupina od njih 70 koje je odabrao Musa alejhi selam da idu sa njim na Sinajsku goru i da su oni čuli Allahove riječi. I to je mišljenje Rebije, i to je mišljenje Ishaka i drugi. Međutim, to mišljenje ima pri sebi slabosti. Zato što, ako kažemo da je ti 70 ljudi čulo Allahove riječi, po čemu se Musa, alejhi selam, odlikuje u odnosu na njih? Musa, kako si ti čuo Allahove riječi? Mi smo čuli. Tako. Oni su onako bili ohole. I još da su to čuli, to bi im bio vjetar u leđa. Tako. Musa, ovaj, živ bio, gdje si ti? Pa mi imamo ono što imaš, to je problem. Tako. Nisu ga prihvatili na ovakav način, gdje se odlikovao, kako da ga prihvate, da su sa njim imali isto nekakvu, jel tako, deređu u bilo čemu. Pa je to mišljenje slabo, znači da, jeli, da su oni slušali ono što je šta. Objavio uzvišeni Allah. Oteala. Kaže Suddi, poznati mu fesir, kaže Musa je slušao riječi, a njima ih je prenosio. Pa su i oni čuli posredstvom koga? Jer čovjek ponekad čuje Allahove riječi posredstvom koga? Posredstvom poslanika. Uzvišeni Allah kaže u Kur'an. وَإِنْ أَحَدٌ مِنَ الْمُشْرِكِينَ اسْتَجَارَكَ فَأَجِرْهُ حَتَّى يَسْمَا كَلَامَ اللَّهِ ثُمَّ أَبْلِغْهُ مَأْمَنَ. A ako neko od mušrika, od idolopoklonika, zatraži od tebe utočište, kaže ti mu utočište pruži da bi slušao Allahove riječi. Da bi slušao ko? Idolopoklonik šta? Allahove riječi od koga? Od tebe. Ne od Allaha direktno, tako. Potom ga kaže otpremi na sigurno mjesto. To je znači šta? A značenje Musa alejhi selam slušao, potom prenio svome narodu šta? Značenje ono što Allah uzvišeni je govorio. A nikako, znači nisu oni bili ti koji su tako slušali Allahove riječi. Međutim, prenosi Kelbi, Muhammed ibn Saib, prenosi da je Ibn Abbas rekao, slušali su, kaže, riječi ljudi koji su bili sa Musaom, i kaže, čuli su nešto poput glasa trube. Poput glasa trube. Kaže da je rečeno inni en Allahu la ilaha illa en el hayul kayyum ahređtukum mi misre bijedin refi'ah
وَذِرَا شَدِيدَ. Da je nešto reklo poput glasa trube, ja sam, kaže Bog, nema Boga nego mene, živi vječni, koji ostaje. Izveo sam vas, kaže, iz Misra sa blagom rukom, blagim dlanom, a kaže, jakom podlakticom. Da su čuli oni nešto poput glasa trube Ibn Abbas, a Ibn Abbas je bio šta? Tržumanul Kur'an, jel tako, od ashaba, ako je neko učen u Kur'anu, jesu Ibn Abbas i Ibn Mes'ud. Naravno i drugi, međutim, oni se posebno odlikovali u tom pogledu. Međutim, ovaj hadis je batil. Ova predaja je batil, neispravna. Ne smije se pripisati nikako Ibn Abbasu, ovaj, niti poslaniku, sallallahu alaihi wasallame. Zato što u njenom lancu prenoslaca ima Kelbi, Muhammed ibn Saib, Kelbi za koga su neki učenjaci kazali da je bio čak i lažov. A Imam Buharija kaže, njegove hadise smatra ništavnim Jahe ibn Said al-Kattan i isto to smatraju drugi učenjaci poput Abdurrahmana ibn Mehdija i ostali pravnici. Pa je on bio nepouzdan. A ravija koji prenosi od njega Ibn Mervan i on je isto tako. Njegov prijatelj u tome. Pa je znači nikako neprihvatljivo šta? Neprihvatljivo. Međutim, Imam Zahebi kad je u dijelu Siru Alaminu Bela kad je govorio o Mekelbiju u šestom tomu, kaže El Alame. El Alame je superlativ od riječi Alim. Alim je učenjaka. Alame je nešto šta? Da kažemo ekspert. Kako Imam Zahebi mogao kazati za njega da je šta? Ekspert. A njegovi hadisi ništa. Jednostavno, može čovjek biti učen, a da ima slabo šta? Pamćenje nije od onih koji mogu prenositi šta? Hadis. Imam Malik kaže u Medini ima 70 ljudi. Koji god od njih da bi se uhvatio za platno Kabe, Allah bi kaže ispunio njegovu dovu kad bi zatražio. A ja kažem, mnogodni hadis kaže neće primiti. Jeste on bogobojazan, ali nisi za šta? Nisi za hadisa. Hadis ima svoje ljude, ima muškarce. Kada Imam Zehebi govorio u dijelu, svome dijelu Mizanun Etidal, spomenuo je Ebu Abdillahana iz Saburija, pa kaže, kada je spomenuo, kaže, jedan od učenjaka rekao za njega, kaže, imamun fil hadis rafidijun habis. Kaže, imam u hadisu pokvareni šija. Imam u hadisu pokvareni šija. Može li se to spojiti? Imam u hadisu pokvareni šija. Ne, kaže, on je šija pokvareni, ali kaže, neće lagati na koga. Sve hadise koje je prenio, ti hadisi koji su došli njegovim putem, se uporede sa drugim vjerodostojnim ravija, vidi se da u harf odgovara, nikad harfa nije kazao na poslanika, sa ostalim, nešto što je sumnjivo i što bi dovelo upitnim njegove hadise. Pored toga što mu je menheđ pokvaren, on je šta? I zato se ulema hadisa razilazi kad je pitanju hadis koje prenose novotari. Haridžija prenosi hadis, Murdžija prenosi hadis. Pa neki prave razliku i kaže ako je taj hadis koga prenosi, ako odgovara njegovom bidatu i njegovoj sekti, ne prihvata se od njega. Jel u redu? Pa imaju oni razlike među oni koji pozivaju svome bidatu i koji ne pozivaju. Tu je znači mišljenja islamskih učenjaka su tu velika u vezi s tim novotarima koji prenose hadis. Ali on kaže za njega šta? Kaže imam je u hadisu, a kaže pokvaren je šija. Kada je to Imam Zehebi spomenuo, kaže Imam Zehebi kultu. Ja sam rekao. A Imam Zehebi, Šemsuddin, rahimehullahu ta'ala, koji je umro 748. hidžreske godine. Kada kaže nešto, negdje, ja sam rekao, nakon toga slijede riječi koje se zlatom plati ne mogu. I kad bi neko današnjih studenata uzeo knjige Imama Zehebija, prelistao ih i gdje god kaže kultu, rekao sam, i uzeo to što je on rekao i analizirao to i uporedio sa riječima drugih islamskih učenjaka, ispala bi disertacija, ne bila na manje od 1000 stranica. Ali eto, treba jedan snažan da to uradi. Kaže Zehebi kultu,
Allahu yuhibbul insaf, kaže Allah voli pravdu. Vidite, imam Zehebija, ja Arab. Kaže Allah voli pravdu. Kaže mer ređulu bi rafidijin. Walakinahu shi'iun faqat. Kaže nije on rafidija, ovaj Ebu Abdillah al-Saburi, on je kaže samo nije rafidija, on je kaže samo šija. A vidite kako je naša ulema kaže imam Zehebi, popravlja, imam Zehebi popravlja. Jel tako? Neko nešto nisi kazao precizno, hajde te popravim. Nije on rafidija. Rafidija je onaj koji vrijeđa Ebu Bekra i koji vrijeđa Omera i koji vrijeđa ostale ashabe. To su rafidije, iako oni imaju svoje deređe među njima. A šija je samo onaj koji kaže da je Alija radijallahu anhu bolji od Osmana. To je šija. O ine min šijatihi ili Ibrahim. U Kur'anu spomenuta riječ, šta? Nije to problem. To je, znači, njegov prijatelj koji ga pomaže, koji je njegov, znači, pomoćnik i slično tome. To samo po sebi nije problematično. Pa je razgledanje šije i rafidije. Rafidija kaže da je Alija bolji od Ebu Bekra i Omara. I da se Ebu Bekra i Omara uzela od njega hilafet nasilno. I da je vređio ostale ashabe i tekfire i tako dalje. A šija kaže ne, Alija je bolji od Osmana. Te riječi, Alija je bolji od Osmana, su pogrešne. Ali nećemo zbog tih riječi izvesti čovjeka iz okvira čega? Ehlu sunnet vol džemat. Dina svakako, to je jasno. To je pogrešno. Kažemo, to je greška jer je bilo, među ehlu sunnetom je bilo rijetki učenjaka, ali je bilo koji su smatrali Aliju boljim od koga? Zato što po pitanju Alije, braćo, imamo brojne hadise koji se prenose. Čak imam Ahmed spomenuo da ono što se prenosi u odlikama Alije, da je više nego što se prenosi u odlikama ostali ashaba. Pojedinačno, jel? Iako je poznatija izjava kod imama Ahmeda da se odlike koje se prenose o Aliji vezane za borbu i za njegovu hrabrost u ratovanju, to je više došlo nego ostali ashaba. A nije došlo šta? Za odlike. Ali u Alijama imamo brojne hadise o vrijednostima Alije radijallahu ta'ala anhu. U Osmanu nemamo toliko predaja koliko imamo o Aliji. Ali ehlu sunnet skoro pa složan da je Osman bolji od Alije. I zato ko bi rekao da je Alija bolji od Osmana, on je pogriješio. To je pogrešno mišljenje. Ali znači nije kao onaj koji kaže da je bolji od koga? Od Ebu Bekra i Omera. A tek nije onda, jeli, nije kao mišljenje onih koji kaže da vrijeđuju ostale ashabe. Pa kaže Zehebi ovdje, za ovoga Ebu Abdillaha al-Saburija, kaže, on je, kaže, bio je šija u smislu da je smatrao samo šta? Ne vređa Osmana, smatra ga da to je dupli zet poslanika, sa osam nije zapamćeno u historiji čovječanstva i neće biti zapamćeno definitivno da je jedan čovjek oženio dvije kćerke jednog poslanika. Toga nema. To je Osman jedan, takav drugi ne postoji na zemlji. Pa je predanje vezano za šta? Za trubu. Batil predanje. Znači, nikakve veze nema. I zato je jako bitno čovjeku kad nađe predanje, došlo, spominje se. Ispitati, znači, predanje koje je došlo, na što se tiče, znači, gajbijata, to se mora, znači, vjerodostojnost toga se mora poistovjetiti. Pa je ova predaja neispravna, a i sam autor, Imam el-Kurtubi, je kazao isto tako da je ovo predanje neispravno. Kaže Imam Kurtubi, kaže, neispravno je da su isto čuli ovi, da su čuli, a Benu Israila su čuli Allahove riječi. Kaže ovako. A Allahove riječi je čuo samo Musa alejhiselam. I on je time odlikovan nad ostalim stvorenjima. I on je time odlikovan nad ostalim stvorenjima. Jer uzdišen je Allah azuđal kaže u Kurani Kerimu inni stafejtuke ala nasi bi risalati obi kelami. Ja sam te, kaže, odlikovan nad ljudima mojom objavom i mojim riječima. Pa je riječima odlikovan Musa nad narodom, je li tako? Kaže Imam Kurtubi, on je, kaže, jedini od Benu Adema, od potomaka Ademovi, koji je pričao sa gospodarom. Međutim, ove riječi nisu potpuno precizne. Da je Musa, ali sam jedini koji je pričao.
uzvišenim Allahom je pričao Adem alejhiselam. I uzvišenim Allahom je pričao naš poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. U hadisima u Isra'u da se je vraćao i tražio svoga gospodara da mu, pa su islamski učenjaci Ibn Kesir i ostali, Ibn Hadžer Askalani i drugi zaključili, znači iz tih hadisa da je naš poslanik pričao. Samo što je priča našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem i Adema bila na nebesima. A Musaova je bila gdje? Na zemlji. I do toga ćemo posebno doći kad budemo u suri Al-Kasas govorili. Do toga ćemo posebno doći. Felemma etaha nudije min džanibi turil ejmeni mine šeđerati fil bukatir mubaraketi mine šeđerati eja Musa. Kada je došao da je iz drveta čuo glas o Musa. Pa je to bilo gdje, na? Ali naš poslanik pričao sa uzvišenim Allahom na nebesima. Iako mu tom prilikom na mirađu nije ništa objavljeno. Nije bilo objave. Naredba je bila za namaz. Ali je objava za namaz kao ajeti su došli putem posredstvom koga? Džibrila alejhi selam. Cijeli Kur'an je došao posredstvom Džibrila alejhi selam. Nije bilo znači direktni nikakvih objava. Ali je bila naredba kada je bio poslanik slav na mirađu. Pa tako da je Musa alejhi selam, dobro ovdje kad se kaže ja sam te Musa odlikovao nad ljudima svojom poslanicom i svojim čime? Govorom. Ako kažemo da je govorom samo odlikovan Musa alejhi selam, onda treba biti odlikovan čime? Poslanicom, baš tako. Odlikovao sam te nad ljudima mojom poslanicom i mojim šta? Govorom. Pa kažemo, niko nije pričao, onda nema drugih poslanika, niko poslanice. Ne, ima naš. Nego odlikovan si u ljudima svoga vremena čime? Harun alejhiselam nije pričao sa gospodarom direktno, kojim je bio pomoćnik, iako je nakon toga bio, i nije dobio šta? Nije dobio poslanicu. Nego je bio uz njega, je li tako? A ovaj, pomoćnik njegov. Ođali vaziren min ehli Harune ahi. Učinim jednog pomoćnika od moje porodice, moga brata Haruna, da bude sa mnom. Pa je bio, ali nije imao čega. Pa je znači u to vrijeme, Benu Israila, kada je Musa alejhiselam poslan, on je znači bio posebno šta? Odlikovan tim. Tako da je ispravno znači da je i naš poslanik sa odlikovan i da nije time odlikovan, to ne znači da je Musa alejhiselam šta? Ne mora znaš da svaku muđizu koju ima jedan poslanik da je mora, ne mora znaš da je naš poslanik trebao biti bačen gdje? U vatru kao Ibrahim. Ne mora znaš da je morao imati štap koji baci da se, ne mora znaš da je morao oživljavati mrtve. To ne mora znaš da je nužno morao imati, ali imao više muđiza nego ostali poslanik zajedno. Jer kaže, imam neovi, kaže da je imao oko 1200 muđiza. Pa je ispravno da je uznišeni Allah azuđel pričao sa Musaom alejhiselam, kao što je pričao i sa njegovim praocem Ademom i kao što je pričao sa našim poslanikom sallallahu alejhi ve alihi vesellem. Međutim, kako je taj razgovor bio i kako je znao Musa alejhiselam da sto Allahove riječ, šaltar o tome ćemo u narednom predavanju. Allahu ta'ala nam salli Allahuma ala Muhammed wa ala alihi wa sahbihi. Allah, Allah.